Ukoliko se situacija oko Ukrajine bude pogoršala, sve moguća, a tako i vojna reakcija NATO, ocenio je bivši generalni sekretar OEPS-a Lamberto Zanier. U intervju za agenciju APA Zanier je podsjetio da se obaveza pružanja pomoći prema članu 5 NATO odnosi samo na države članice, pa se ne može očekivati da će alijansa to koristiti za Ukrajinu. Međutim, naglašava, u zavisnosti od razvoja na terenu bi NATO mogla promeniti svoj stav, podsjećajući na intervencije alijanse u Bosni i Hercegovini i na Kosovu. Zanier kaže da je situacija ozbiljna jer se nagomilao niz problema i što Rusija smatra da joj je direktna bezbednosna ugroženost. Tako su Moskvu isprovocirali nedavni zapadni napori podrške Ukrajini u oblasti odbrane, dodao je on. Vidimo da su tenzije izuzetno velike, pojedini incidenti bi mogli da izazovu rat. Čak i ako to nije namera, jedna iskra mogla bi sve zapaliti, upozorio je Zanier. On smatra da bi, pored razgovora između vlada SAD i Rusije, bilo potrebno i aktivnija uloga evropske države u rešavanju konflikta NATO-Rusija. Evropljani su najbliži susedi Rusije i oni su prvi koji će u slučaju konflikta imati posledice, rekao je Zanier, dodajući da unutar Evropske unije postoje različiti pristupi u ophođenju prema Rusiji.